Meštani su se žalili, tvrdili da im izgradnja autoputa ugrožava kuće, ali to radove nije usporavalo. Rađeno je skoro do januara i asfaltiranje i sve da bi se što pre otvorio kao deonica. Radilo se do 11-12 sata noći. Ba su žurili da se završi što pre. Tako je u žurbi 12 km duga deonica pripremljena i svečano otvorena 30. decembra 2015. Pa nije bolje, ne radi ceo autoput, radi jedna traka, druga ne, najizmišljena. Je li ima nekih problema zbog toga? Pa to vi u deci ove gužve, to je to. Rupe na putu pojavile su se samo mjesec dana nakon svečanog otvaranja. Tada su nadležni rekli da će problem brzo biti rešen. Onog trenutka kada počne, a desiće, a imamo lepo vreme, ja se iskreno nadam već negde početkom marta, stavit će se poslednji sloj, habajući sloj asfalta, kako se to već kaže. Od ove izjave prošao je i 2. mart. Godinu i po kasnije put i dalje nezavršen i opet se popravlja. Ovo je sistem kako se obnavlja i popravlja nešto što je trebalo biti završeno još pre godinu i po dana. Kao najveći problem Dašić vidi to što je rađeno zimi, iako se po uputstvu preduzeća za puteve asfaltiranje obavlja samo od 1. aprila do 1. novembra. Završni BNE sloj sme da se ugrađuje samo na plus 5 stepeni, a habajući kada je temperatura iznad 10. Ni ranije, kao ni danas, brojni stručnjaci, profesori fakulteta, oni koji rade u preduzeću za puteve, nisu htjeli da stanu pred kamere. Tada su u telefonskom razgovoru na pitanje šta će biti s putem odgovarali koliko propadne, propao je. Put je propao, a godinu i po kasnije nema odgovora ko je za to odgovoran. Iz koridora na pitanje ko će to morati da plati, stiže ovakav odgovor. Što se tiče finansiranja radova koji se upravo izvode, reč je o ugovorenim radovima. Sve eventualne popravke po primjedbama nadzornog organa ili komisije za tehnički prijem, izvođač je u obavezi da otkloni o svom trošku. Pa naravno da nije moguće da se ne potroše pare na popravci nečega, pogotovo što sa strane izvođača, a izvođač mora da uradi ono što zahteva od njega investitor, bez obzira što ukoliko ne postoje tehnički uslovi, dovoljno je samo da tu svoju primedbu piše u zvanični dokument i da je onda investitor dužan da plati sve radove koje su izvedeni mimo propisa, a na izričiti zahtev investitora. Da je rađeno mimo propisa, Dašić nema dilemu. Za dilemu kada će put konačno biti završen, u koridorima odgovaraju juna ove godine. Gordana Bjeletić, N1, Niš.